S nama je danas i načelnica Ministarstva mora, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske, gospođa Nina Perko, koja će nam reći o aktivnostima udruženja hrvatskih lučkih uprava koje upravljaju lukama od osobito gospodarskog interesa za Republiku Hrvatsku. Treba reći da je zajednica lučkih uprava član udruženja europskih morskih luka ESPO, koja je generalna, čija generalna tajnica je sudjelovala na svečanom otvorenju konferencije. Zajednica lučkih uprava ima svoje predstavnike u pojedinim povjerenstvima u kojima se raspravljaju teme od zajedničkog interesa za luke članice. Izvolite, gospođa Perko. Dobar dan, hvala svima, hvala gospođo Papež. Znači, kao što ste čuli, moje ime je Nina Perko i danas sam ovdje s vama u ulozi stručnog voditelja zajednice lučkih uprava. Inače, radim u Ministarstvu mora na mjestu načelnice sektora koja donosi propise i priprema i provodi mjere vezano za upravljanje morskim lukama. Tako je, ovo su samo slajdovi da vidimo da se Hrvatska zajednica lučkih uprava objedinjuje 6 luka koje su od osobitog značaja za Republiku Hrvatsku i to su redom Rijeka, Zadar, Šibenik, Split, Ploče i Dubrovnik. Naime, Republika Hrvatska je donijela propis, još prvi propis o morskim lukama koji se zove Zakon o morskim lukama i na temelju kojeg su doneseni kriteriji kojima su razvrstane luke u Republici Hrvatskoj na one koje su od značaja za Republiku Hrvatsku od osobitog i one luke koje svojim prometom i infrastrukturom su od županijskog i lokalnog značaja. Tako je prema donesenim kriterijima ovih 6 luka razvrstano kao luke od osobitog značaja za Republiku Hrvatsku. Te 96. godine kad se to događalo, samo 5 luka prvih je, osim Šibenika, zadovoljilo kriterije za razvrstaju luke otvorene za javni promet od državnog značaja, a dok je luka Šibenik nam se pridružila naknadno. U to vrijeme kriteriji koji su bili i njihovim razvrstajem stekli su se uvjeti da se za svaku od tih luka osnuje posebna lučka uprava. Upravo te posebnosti svake od tih lučkih uprava, luka ovisi o količinama prometa i putnika koji su u to vrijeme te luke operirale, osnovane su lučke uprave za upravljanje lukama od osobitog značaja za Republiku Hrvatsku. Te luke u to vrijeme nije bilo koridora, nije bilo TNT mreže, nego su bili kriteriji koje smo prema postojećem stanju prometa, putnika i tereta. Naravno da sve te kriterije koje smo onda postavili sada bi zahtijevali jednu ozbiljnu reviziju i nadam se da kad donesemo novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama ćemo i kriterije za razvrstaj donijeti adekvatno današnjim kretanjima na tržištu. Ono što bi možda bilo jako važno reći za lučke uprave, znači tijekom 96. znači prva lučka uprava koja je osnovana je Lučka uprava Rijeka upravo 96. godine, da bi se 97. godine osnovale i ostale lučke uprave, prvo ove od značaja za Republiku Hrvatsku, te je već 98. uočeno da je potrebna suradnja između lučkih uprava i da upravo samo suradnjom između tih ustanova ćemo doći do onih postavki, a to je ono što svi stalno govorimo, a to je konkurentnost na tržištu. Naravno, događalo se tijekom godina određena specijalizacija svake takve luke, pa danas možemo reći da ako krenemo, uvijek krećemo od Rijeke kao najveće luke u Republici Hrvatskoj, pa vidimo koliko je to u 2016. bilo tona pretovarenog tereta. Ja bih samo kao jedan kuriozitet rekla da prvi puta kad smo radili 96. čini mi se,
pregled svih prometa u lukama, onda je na kontejnerskom terminalu Brajdica u Rijeci za cijelu godinu zabilježen promet od 4000 TEU-a. Da bi ove godine, kako smo sad rekli, taj terminal prešao 200.000 TEU-a. Prema tome, ipak smo nešto u ovih 20 i nešto godina se dogodilo, ali ne samo, nego i u zajedničkoj interakciji svih lučkih uprava, svi smo zajednički pokušavali i nastupima na tržištu i upravo smo željeli da prezentiramo Europi još onda sve prednosti koje nude hrvatske luke. Naravno, vjerojatno ste već svi čuli ovdje o Rijeka Gatewayu i o tom cijelom procesu koji je značio potpunu preobrazbu Luke Rijeka, koji je značio specijalizaciju po terminalima, koji je značio izmještanje određenih tereta iz centra grada Rijeke, koji je oživio terminal za drvo u Raši. Sve aktivnosti koje su tijekom godina rađene radi pozicioniranja još boljeg Luke Rijeka na tržištu, svakako da implementacija Rijeka Gatewaya pridonio samo toj slici. Znači, do sada je 76% realizirano. Evo, očekujemo da Zagrebačka obala također bude do kraja realizirana, pa će to biti onda u drugoj prezentaciji 100%. Projekta. Imamo Zadar, naravno krenula sam geografski od zgora prema dole. Evo, upravo u tijeku u Zadru, odnosno u Gaženici, je realizacija projekta izgradnje nove, potpuno nove putničke luke. Infrastruktura je u potpunosti dovršena. Sad se još gradi zgrada terminala. Većina sredstava koje su uložene u luke radi poboljšanja su sredstva međunarodnih bankarskih institucija kao što su Svjetska banka, Evropska banka, EIB, koji su prepoznali potencijale i prepoznali projekte koji su predloženi kako bi se investiralo u modernizaciju luka i prilagodbu naravno novim tržištima. Nadalje je Šibenik koji je dio naših članica, koji sada također ima projekt modernizacije i koji također se pozicionira ne više kao teretna luka u manjem mjeri kao teretna luka, a u više većoj mjeri kao putnička luka, posebno za manje kruzere. Primarna putnička luka u Hrvatskoj je Split. Mogu reći da su ovo podaci za 2016. Za 2017. Split je premašio prvi puta 5 miliona putnika. Upravo je Split luka koja je pokazala da je dobrom organizacijom koju je lučka uprava napravila, infrastrukturnim zahvatima, došlo do smanjenja gužvi, došlo je do privlačenja novih linijskih brodova putničkih, posebno se to odnosi na kruzere. Preskočio sam Ploče, evo Ploče. Ploče je znači druga luka po količini tereta koja se obnavlja također, gdje su realiziran veliki projekti izgradnje i kontejnerskog terminala i terminala za rasute terete. Međutim, obzirom da je luka Ploče luka koja najviše u najvećoj mjeri služi za ulaz tereta prema Bosni i Hercegovini, kako u Bosni i Hercegovini pada potražnja, tako i pada promet u Luci Ploče. Međutim, Luka Ploče ima veliki potencijal, a to je upravo na raspolaganju zemljište. Koje zemljište je dio lučkog područja, koje je infrastrukturno opremljeno i na kojem je moguće realizirati sve one djelatnosti za koje uvijek govorimo da luka nije samo pretovar, nego da je luka i oplemenjivanje i dorada i dio poslovnih i procesa koji, kako bi to ponosno nas uvijek učili, rekli da dolar u luci je 7 na pravcu, ali mi bi da još taj dolar u luci naraste na 2 dolara u luci, pa
da i pravac možda sve skupa poraste. Ono što zadnja u našoj zajednici lučkih uprava je Dubrovnik, koji je tijekom godina prerastao u potpuno putničku luku, i to upravo za prihvat putnika sa brodova s kružnih putovanjima. Tako da kad smo osnovali zajednicu, tarife koje su se postavile su bile za privlačenje kako u Rijeci kontejnerskih brodova, tako u Dubrovniku kruzis brodova, da bi sad došli do toga da ćemo politikom tarifa odbijati kruzis brodove, odnosno raspoređivati ih po danima u tjednu, obzirom da i postojeća infrastruktura jednostavno ne može progutati tu količinu putnika koji dolaze u određene dane u Dubrovnik. Ono što bi još rekla, što je kolegica isto spomenula, a to je upravo suradnja između luka, koja s jedne strane ostavlja da svaka luka vodi dio svoje politike, naravno u okviru zakonskih odredbi, međutim da svaka luka u suradnji sa drugim lukama na zajedničkim nastupima na tržištu privlače dodatne količine što tereta, što putnika. Kao jedan od dobrih vidova suradnje kroz zajednicu lučkih uprava je bilo upravo dogovor putničkih luka koji prihvaćaju kruzere, znači Dubrovnik, Split, Zadar i Šibenik, koji su zajedničkom tarifnom politikom prema brodovima na kružnim putovanjima doprinijeli da se taj promet brodova ravnomjerno rasporedi, upravo da bi izbjegli špice po lukama. Također, sve više, moram reći, završno se donosi novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, doduše priznajem malo predugo vremena se donosi taj zakon, ali obzirom da je taj zakon je sad izazov da se vidi koliko je model ustroja lučkih uprava i načina upravljanja adekvatan sadašnjim izazovima tržišta, tako da bi zajednički napravili dodatne poboljšice upravo zato radi pozicioniranja Hrvatske i sukladno evropskim direktivama da se promet odvija što više u tekućem mediju, kako bi rekli, slanom i slatkoj vodi, upravo zato da bi privukli da teret ide, a zajednica lučkih uprava će i nadalje činiti tu jednu koordinaciju upravo radi privlačenja dodatnih količina putnika i tereta, ali prema unaprijed viđenim rasporedima koji neće dovoditi do zagušenja u pojedinoj infrastrukturi. Evo, zahvaljujem i ostajem na raspolaganju za pitanja.